Crveni krst Požarevac u saradnji sa Kabinetom za transfuziju krvi opšte bolnice u Požarevcu i Sindikatom privrednog društva Prim iz Kostolca organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će se održati u četvrtak 13. oktobra 2016. godine u vremenu od 8 do 12 časova u menzi privrednog društva Prim u Kostolcu. Ovo je treća akcija ove godine u kojoj učestvuju zaposleni u privrednom društvu Prim, a rezerve krvi koje na akciju budu prikupljene bit će korišćene za potrebe lečenja bolesnika u opštoj bolnici u Požarevcu.